2014. godine položen je kamen temeljaca fabrike za preradu voća i povrća Bosanka u Doboju i tom prilikom je sklopljen sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji grada Doboja i azerbejdžanske kompanije Benkons Group. Podsjetio je na današnjoj preskonferenciji predsjednik gradskog odbora PDP-a Slobodan Vasiljević. Grad Doboje se obavezao tim sporazumom da će uraditi sljedeće stvari, urediti građevinsku parcelu infrastrukturno, da opremi ovu lokaciju, da izvrši plaćanje rente, a s druge strane Benkons je preuzeo obavezu da u roku od 4 godine izgradi fabriku za preradu voća i povrća u vrijednosti od preko 30 miliona eura i na taj način zaposli preko 300 građana, omogući otkup voća i povrća za preko 5000 kooperanata. Fabrika je trebala da počne s proizvodnjom 2018. godine, ali po zahtjevu Benkons grupacije skupštinskom odlukom grada Doboja, taj rok je produžen na još 2 godine. I to je prošlo, a fabrika još ne radi, ukazuju u PDP-u. Prazan prostor, bez jednog pogona i bez jednog radnika. PDP poziva gradske vlasti u Doboju da pristupe raskidanju sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji i na taj način izbjegnu direktnu štetu u visini od 1 milion maraka koje je grad, ispunjavajući svoje obaveze po sporazumu o tehničko-poslovnoj saradnji, uradio, a s druge strane da izbjegne indirektnu štetu jer ovakav jedan poslovni privredni kapacitet stoji zapušten. Ova fabrika je trebala da preuzme brend nekadašnjeg giganta Bosanke. Sada Doboj nema ni jači privredni kapacitet, niti industrijsku zonu gdje bi se moglo zbrinuti na hiljade nezaposlenih radnika ovog grada, kaže Vasiljević. Stoga je potrebno podhitno po raskidanju sporazuma ići da se pronađe ozbiljan investitor koji će dovršiti gradnju ove fabrike, pokrenuti proizvodnju i zaposliti radnike. To bi bio ključan potez kako bi se smanjila nezaposlenost u Doboju, koji sada ima više od 4.500 ljudi na birou za zapošljavanje, kaže Vasiljević.